Utakmicama petog kola sutra će se nastaviti takmičenje u okviru play-offa Superlige za fudbalerke. U ovaj meč predposlednje runde razigravanja Golubice ulaze opušteno i u odličnom raspoloženju dočekuju Slogu iz Zemuna, a početak tog duela zakazan je za 11 časova. Prvenstvo utakmica sa Slogom, nema takmičarski značaj, gledat ćemo da napravimo neki balans da neke devojke odmorimo, tako da očekujemo jednu lepu utakmicu u kojoj mislim da će ljudi koji budu došli uživati u fudbalu. U nedelju će se završiti ovogodišnja prvenstvena sezona u domaćem elitnom društvu za fudbalere. U okviru sedmog kola play-outa Superlige igrači fudbalskog kluba Spartak ugostiće beogradski Voždovac. Taj meč odigraće se u nedelju na gradskom stadionu u 19 sati, a plavi golubovi očekuju dobru utakmicu i pozivaju svoje navijače da im se pridruže u što većem broju na zatvaranju još jedne turbulentne, ali ipak uspešne sezone. Jesmo rezultatski neopterećeni, ali što ne bi probali da budemo recimo 9. a ne 12. ipak nije isto, a i sam ekipa Voždovac koja je jako kvalitetna emotiva za nadigravanje, tako da mislim da će biti dobro. Na terenu kraj Somborske kapije sutra će se odigrati derbi 31. kola Srpske lige Grupa Vojvodine između petoplasiranih fudbalera Bačke 1901 i trećeplasiranog Omladinca iz Novih Banovaca. Taj susret, za koji će ulaz biti besplatan za sve posetioce, startovaće u 16:30. U hali sportova sinoć su dodeljena priznanja najboljim ekipama i pojedincima u regionalnoj ligi za košarkašice U15. U ovogodišnjem šampionatu ekipno prvo mesto ubedljivo je pripalo košarkašicama Spartaka, koje predvodi strateg Dušan Perović, dok su i pojedinačne nagrade za najboljeg trenera, najbolju igračicu i najefikasnijih šutera takođe otišle u ruke Subotičana. Nagrade laureatima uručio je Goran Krstajić, član upravnog odbora Košarkaškog saveza Vojvodine. Nam ovo mnogo znači zato što ovo je prvi put da smo osvojile u kvalitetnoj Ligi Vojvodine prvo mesto. Mnogo smo se trudile što jeste, imamo vrlo dobre igrače i svi su ovo zaslužili, dobar je trener i sve. Imamo dobre treninge, jake. Pa iskreno da budem i nisam to toliko očekivala, međutim eto ceo rad se isplatio i dobila sam ovu pohvalu. Pa ovo isto nije bilo očekivano, ali uz pun napor i trud uspjele smo da dođemo do prvog mesta i trudile smo se što smo više mogle i uspjele smo. Tradicionalni 14. po redu međunarodni memorialni turnir u rvanju grčko-rimskim stilom Refikme Mišević-Brale održat će se sutra u hali sportova. Braletov memorial organizuje se u znak sećanja na proslavljenog svetskog šampiona i srebrnog olimpijca iz Los Angelesa 1984. godine, koji je iznenada preminuo 2004. godine, a na ovogodišnjem takmičenju neće nastupiti ni jedan rvač Spartaka, ali će se za odličija boriti članovi kadetske rvačke reprezentacije Srbije. Pola 11 počinje takmičenje. Prva prepodnevna seansa traje do 2 sata, posle toga ručak, svečano otvaranje, jedan kratak program i finalni delovi. Mislim da bi sve trebalo oko 8 sati da bude gotovo. Na teniskim terenima u Dudovoj šumi u nedelju će se odigrati finalni mečevi na tradicionalnom međunarodnom memorialnom turniru Jovan Kukaras, na kojem se takmiče dečaci i devojčice do 14 godina starosti. Početak završnih borbi zakazan je za 11 sati, nakon čega će uslediti proglašenje pobednika i dodela diploma, medalje i pehara. Na centralnom gradskom trgu u subotu će se organizovati tradicionalni 19. po redu street volejbol turnir, na kojem će se na 17 terena takmičiti 150 ekipa u muškoj i ženskoj konkurenciji zemlje i inostranstva. Početak takmičenja zakazan je za 10 časova, dok je finale predviđeno za 14 sati. Promoter ovogodišnjeg street volejbol turnira biće mlada prvotimka ženskog odbojkaškog kluba Spartak Barbara Batinić. U nedelju na gradskom hipodromu Konjički klub Bačka biće domaćin drugog trkačkog dana. Programom takmičenja predviđeno je 10 kasačkih trka, a učešće je najavilo 95 grla iz 13 klubova. Nadmetanje će početi u 14 sati, dok će trka dana Fliger Derby startovati u 17 časova.